jer sve se nadamo, možda će taj nivo... Ja, možemo izjednačiti se tamo. E, samo možemo čekati da... Znači nema, tu ništa sad ovaj... Nema ništa, ne možemo. Evo, sad se mogu braniti ovdje. Ona došla meni iza leđa, hop. Voza stiže i u Donji Žabar. Ponovo, vi to pratite, na osnovu čega zaključujete. Šta je od poplavljeno ono što čak i od jutros, nije ni juče bilo? Evo ovako, od jutros ja sam ovim putem prošao skroz, malte fali do asfalta. Ovo ovdje kuća što ima možda jedno 20 kuća, to je bilo suvo. U 7 sati ja sam prošao. Od 7 sati do sad ovo je iseljeno. Nije još svijema u kuće, ali iseljeno je. Znači iseljavaju se kuće? Iseljavaju, gotovo, nema nikog. Iseljena stoka, seli se. Ova voda sad je došla ovo meni za leđa. I ona ovdje sad uz ovo brdo, viša strana, neće sada, ali evo puni ovu stranu. Evo vi ste prošli, kuća nije u vodi. Za sat vremena bit će u vodi. Kad popuni to, ponovo se širi, ide dole prema Čović polju, Donjem Žabaru. To znači, to je taj nivo, ona sebi traži nivoe. Mnogi narod u nas kaže, neće vam, viš da ode tam. Bila sat vremena, tam isto viš, vraća se puni vam. To znači, dokle god Sava, protok onaj iz Save, nestane, ovo će sve da bude u vodi. Plaviti, visina. Jer voda dolazi. Mnogi kažu, voda dolazi, normalno raste i samo zavisi nivovi gdje i kad. A kažite mi, iseljavatelj, naravno porodice, a neki vid odbrane, hoće li se... Ne možemo se braniti. Pokušali smo na 3-4 mjesta. Evo, skroz smo se dole pokušali braniti, na visini sela, ne može. Probija. Normalno, više raste nego što se mi možemo braniti. Ja ne mogu reći sve da to sve od sebe, da se odbranimo, uopšte je učestvovala što nije živ Bog, mjesta zajedno. Čak nam ljudi sa strana dolazili. Nema, otkle nam nije ljudi došlo, Obudovac, Batkuša, dole Porebrice, od svakle, dano noću, ali ne može. Onaj put bio čist, Tuzla Oraše, suv, evo ga. To znači ono tam sve što smo se branili, to je preko toga prešlo. Rado Vujić zajedno sa svojim komšijama pomno prati situaciju, voda iz sata u sat raste i naravno prijeti opasnost da poplavi dio ovoga puta, a ona zapravo se kreće iz Atara Lončari, prelazi ovamo u naselje Donji Žabar i ide dalje. Pratite to, kako izgleda? Pratim, u 8 sati bilo 37 da izađe kraj moje kuće i kraj asfalta, ali je oko 11 sati nadošlo 80 cenata. I to ide sve iz objede i ide preko puta, ispod mosta, glavnog puta za Oraše. Šta imate na repertuaru, svi vi u smislu neke pomoći, preduzimati nešto ako bude zlu ne trebalo? Pa treba iseljavati ljude prije svega. I treba ljude iseljavati i treba humanitarna pomoć u hrani, u vodi, lijekovima i tako dalje. Tim ljudima koji su ugroženi, svi smo ovdje ugroženi. Ima ovdje oko 70-80 kuća i više. Tak. Ništa. Pa ima ova priča koju si vjerojatno čuo, kao da bi moglo to što je znači. Halo? Samo da se tam zabude da njemu. Što ovo je desna strana, ovo nije daleko da izme. Ne, ne, ne. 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 Ne
A ovo je naš tijelo. Kaže on, ti ste do pumpe, ona pliva, Bogićević. Uzvar. Znači, niko je ne može spriječiti. Samo ćete, kaže, ako zatvorite i putni pravac ne sposobite. Znaš ti koji je sad ovo poduhvat? Ovo je poduhvat da ti sad trebaš 40 milijuna. Načelnik je naravno na terenu kao što je bio i svih ovih ne dana nego sati. Nevolja iznova nadire. Ima li čovjek ovdje na ovom lokalnom nivou na raspolaganju neki mehanizam, neku ideju da iznova pomaže da ako ovaj rast vodostaja se nastavi? A mi imamo i snage i volje da se suprotstavimo ovoj katastrofi, međutim evo do sinoć negdje do oko pola tri smo imali takvu mjeru da smo uspjeli da odolijevamo ovim prijelivima vode, međutim od pola tri pa do jutros su i nasipi provali i ovo je sada nešto čega opština nije u mogućnosti da se brani. Mi smo imali situaciju gdje smo kanal koji potiče kroz Lončare uspjeli da ga zaštitimo i da ga odbranimo, međutim ova voda što dolazi od Save, odnosno od Kopanica, to je voda koja kupi vodu, znači rijeke Bosne i Save i pravi nam ovdje katastrofalne probleme. Jedino što sada možemo, evo čuli ste i od ljudi iz direkcije za vode Srpske, koji su zajedno sa nama konstatovali da jedino što možemo u ovom trenutku da uradimo, to je evakuacija dijela stanovništva koje je poplavljeno i smještaj starijih i bolesnih osoba. To smo radili u našoj osnovnoj školi u Lončarima i Donjem Žabaru i u preduzeću Slobodoprom koje nam ponudilo svoje prostorije. Tim ljudima koje ste zbrinuli, porodicama, treba voda, hrana i imaju niz drugih potreba. Uspijevate li u tom dijelu da odradite čestito posao? Taj dio isto završen tako da smo uspjeli da im obezbijedimo sve neophodne sredstva za zaštitu, zatim hranu i lijekove, odjeću i ono sve što im treba. Međutim, evo, činjenica da su ostali bez krova i da nešto na po tom pitanju treba raditi. Svakako da ćemo se i mi kao lokalna zajednica uključiti i to zajedno sa našim nadležnim ministarstvima. Iće nema, iće. Predstavnik javne ustanove Vode Srpske, gospodin Branislav Blagojević, danas je u Donjem Žabaru i ovdje sa načelnikom i ostalim rukovodiocima lokalne vlasti, traže rješenja, ukoliko su ona moguća, za ovu bez sumnje veoma tešku situaciju. Gospodine Blagojeviću, kakva je ta situacija? Mi smo rekli samo da je teška, vi ćete sigurno preciznije opisati. Ima li čovjek šansu da preduzme bilo šta? Dalje, naravno, pa šta reći o ovom narodu i šta je ga snašlo u ovom momentu? Desilo se nešto što nije moglo uopšte da se predvidi. Gledano sa historijskog aspekta, ovakav rang pojave se nije pojavio, jer u toku tri noći i dva dana palo je na sjevernom dijelu Bosne i Hercegovine, odnosno na dijelu Bosne, toliko kiše, znači nekih od 120 do 200 litara i to je trebalo da otekne. Svi objekti koji su izgrađeni u sistemu odbrane od poplava su dimenzionisani na neki rang pojave, a ova je vjerovatno prevazišao sve to i desilo se ovo što se desilo. Nažalost, štete i katastrofa koja se desila su nemjerljive. Ispaštat ćemo vjerovatno narednih 3-5 godina jer povratak na neku zelenu granu svih ovih koji su imali štetu će trajati i vjerovatno dok se Sava ne vrati u korito, a to može da potraje i 15 dana ili 20 dana, pa dok se to sve isuši, znači mjesec dana bit će paralisano sve. Štete, opet kažem, mislim da će biti nemjerljive i ovo je nešto što niko nije mogao da predvidi, a mještani i ovo. Ali to ipak kada su štete su ogromne i to je neupitno, ali čini mi se da u najvećem dijelu Republike Srpske bar su ljudi zbrinuti, taj dio postaje čini mi se urađen.
Pa trude se koliko mogu, organizovano sa nivoa entiteta, sa nivoa Bosne i Hercegovine, sa nivoa lokalne zajednice, koliko je tu mogućnosti, imamo podršku i pomoć sa svih krajeva iz okruženja, iz inostranstva. Radi se u mjeri koja je u ovom momentu moguća i kolika je nama dostupna. Vjerovatno će mnogi očekivati da je to moglo ili više, ali evo, trud je tu, a rezultati, nažalost, neće vjerovatno biti u granicama očekivanih svih ovih koji su imali nevolje u ovom vremenu koje je iza nas ili koje će biti pred nama. E, ajde izvučemo prikolcu da je zakačimo gore za džipa. Jer ako bude pun lava, ode onaj sam niže.